Knjiga o Jovu, glava 39. Loviš li ti lavu lov, i lavićima trbuh puniš, kad leže u pećinama i vrebaju u zaklonu svom? Ko gotovi gavranu hranu njegovu, kad ptići njegovi viču k Bogu i lutaju, nemajući šta jesti? Znaš li vreme kad se divokoze koze? Jesi li vidio kad se košute legu? Jesi li izbrojio mesece dokle nose? Znaš li vreme kad se legu? Kako se savijaju, mlad svoju ispuštaju i opraštaju se bolova. Kako jača mlad njihova, raste po polju i otišavši ne vraća se k njima. Ko je pustio divljega magarca da je slobodan, i remene divljemu magarcu ko je razrešio? Kojemu odredih pustinju za kuću i za stan slatinu? On se smije vrevi gradsko i ne sluša vike nastojnikove. Što nalazi u gorama, ono mu je piće i traži svaku zelen. Bi li ti jednorog hteo služiti? Bi li noćivao za jaslama tvojim? Možeš li vezati užem jednoroga da ore? Hoće li vlačiti brazde za tobom? Hoće li se osloniti nanj što mu je snaga velika i ostaviti na njemu svoj posao? Hoćeš li se pouzdati unj da će ti svesti letinu i na gumno tvoje složiti? Jesi li ti dao paonu lepa krila i perje čaplje ili noju, koji snese na zemlji jajca svoja i ostavi da ih prah grije, i ne misli da će ih noga razbiti i zver poljska zgaziti. Nemilostiv je ptićima svojim kao da nisu njegovi, i da mu trud ne bude uzalud, ne boji se, jer mu Bog nije dao mudrost, niti mu je udelio razuma. Kad se podigne uvis, smije se konju i konjiku. Jesi li ti dao konju jačinu? Jesi li ti okitio vrat njegov vrzanjem? Hoćeš li ga poplašiti kao skakavca? Frkanje nozdrva njegovih strašno je, kopa zemlju, veseo je od sile, ide na susret oružju, smije se strahu i ne plaši se niti uzmiče ispred mača. Kad zvekće nad njim tul i seva koplje i sulica, od nemirnoće i ljutine kopa zemlju i ne može da stoji kad truba zatrubi. Kad truba zatrubi, on vrišti, izdaleka čuje boj, viku vojvoda i poklič. E da li po tvome razumu leti jastreb, širi krila svoja na jug? E da li se na tvoju zapovest diže u vis orao i na visini vije gnezdo? Na steni stanuje i bavi se, navrh stene na tvrdu mestu. Odatle gleda hrane, daleko mu vide oči. I ptići njegovi piju krv, i gde su mrtva telesa, onda je on. I tako odgovarajući Gospod Jovu reče, ko se prepire s Bogom? Hoće li ga učiti? Koji kudi Boga, neka odgovori na to. Tada Jov odgovori Gospodu i reče, gle, ja sam malen, šta bih ti odgovorio? Mećem ruku svoju na usta svoja. Jednom govorih, ali neću odgovarati. I drugom, ali neću više.